Zamirisa halva, spremaju se iftari, stigoše nam noći i ramazanski dani. Kad mu jezin akšamski proučije ezan i prokletnik... Ramazan je odmah počeo da se osjeća u Tutinu. Ljudi šetaju, ljudi obilaze džamije, ljudi poste, ljudi se smiju, ljudi se druže. Ramazanska atmosfera je donijela svoje čari. Grad je živnu i ljudi su već počeli da prave svoje dnevne rutine kako bi iskoristili na što ljepši način dane Mubarek Ramazana. Noći i ramazanski dani. Sura druga, El Bekara, krava. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Elif, Lam, Mim. Ova knjiga, u koju nema nikakve sumnje, uputstvo je svima onima koji se budu Allaha bojali, onima koji u nevidljivi svijet budu vjerovali i molitvu obavljali i udjeljivali dio od onoga što im mi budemo davali, i onima koji budu vjerovali u ono što se objavljuje tebi i u ono što je objavljeno prije tebe, i onima koji u onaj svijet budu čvrsto vjerovali. Njima će gospodar njihov na pravi put ukazati i oni će ono što žele ostvariti. Onima koji neće da vjeruju, doista je svejedno. Opominjao ih ti ili ne opominjao, oni neće vjerovati. Allah je zapečatio srca njihova i uši njihove, a pred očima njihovim je koprena, njih čeka patnja golema. Ima ljudi koji govore, vjerujemo u Allaha i u onaj svijet, a oni nisu vjernici. Oni nastoje prevariti Allaha i one koji vjeruju, a oni i ne znajući samo sebe varaju. Njihova srca su bolesna, a Allah njihovu bolest još povećava. Njih čeka bolna patnja zato što lažu. Kad im se kaže, ne remetite red na zemlji, odgovaraju, mi samo red uspostavljamo. Zar, a u istinu, oni nered siju, ali ne opažaju. Kad im se kaže, vjerujte kao što pravi ljudi vjeruju, oni odgovaraju, zar da vjerujemo u ono u šta bezumni vjeruju, a u istinu oni su bezumni, ali ne znaju. Kada susretnu one koji vjeruju, govore, vjerujemo, a čim ostanu nasamo sa šejtanima svojim, govore, mi smo s vama, mi se samo rugamo. Allah njih izvrgava poruzi i podržava ih da u svome nevjerstvo lutaju. Umjesto pravim, oni su krenuli krivim putem. Njihova trgovina im nije donijela nikakvu dobit i oni ne znaju šta rade. Noći i ramazanski dani. Oprosti, Rab, grijehe i mane i pravi pute. Okreni me tebe vjerujem, tebi robujem, u te se uzdam na danu sudnje. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, alhamdulillah. Sırn od grijeha iako sam ja veća od srđbe milost je tvoja ljubav za tobom
grije mi srce, misli o tebi, vesele lice. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Alhamdulillah. La taknatusu riječi tvoje, ne gubte nadu u milost tvoju. Najveća sreća jeste za mene, ti zadovoljan da si od mene. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Alhamdulillah. Noći i ramazanski dani. Oprosti jara, grijehe imane, i pravim putem okreni mene. Tebe vjerujem, tebi robujem, u te se na danu sudnje. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Alhamdulillah. Mi smo radnje otvorili 98. godine. Mnogo je bilo teško, bio je to jedan mali objekat. Tu smo malo radili, loše je bilo za prevoz, nismo imali dobar put, tako je išlo. Povremeno se radilo, nekad bolje, nekad lošije, uglavnom radili smo. A pre 4-5 godina smo napravili objekat, sad se mnogo bolje radi, više ima, viša ponuda, viša potražnja, više posla i tako. Taj objekat mali je bio, ja se sjećam dobro dana kad smo ga postavili tu, to je bio objekat nekih možda, koliko je bilo, 4-5 metara kvadratnih, 5 sa 5 ili kako je bilo sada? 2 sa 3, to je za svi mali objekat bio. I tu su imali neki ono osnovni, baš najosnovniji. Osnovno ono imalo, ali nešto... Ali malo hljeb da se stalno kupi. Imalo je hljeb, uvijek i pitice i to. I ono osnovno što je potrebno za domaćinstvo, a nešto širi izbor nije imao. Dobro, to je došlo vremenom kada... Jeste. Dobro, i vi ste sad onako prepoznatljivi, vi ste ko, da kažem, jedina ozbiljnija prodavnica u ovom dijelu. Mislim, cijela Sandžačka ulica, ulice okolo, uglavnom su kod vas mušterije. Nekako je ostalo da Kočevki u prodavnicu se ne bavi. Jeste, Kočevki u prodavnicu, a Fatima radila. Tako da, ti je to. I dobro, kad dođe Ramazan, znači krenu poseban način rada, krenu pitice, krenu... Jeste, Ramazan je posebno
način rada. Izutra nam ne dolazi hleb, dolaze uveče ramazanke. Ramazanke prodajemo po poručbini, vruće. I redovno ramazanke dolaze. Redovno je jedno za ramazanke. I redovno se dobro prodaju i tako. Dobro, osim tog, osim ramazanki, radite li posle iftara ili pravite pauzu za iftar i to? Za vreme iftara uvek pauza, posle radimo po pozivu, kako zovnu. Izutra malo kasnije radimo, jer ramazanju nema potrebe da ranimo i tako. Malo mora da ima raznovrsnija roba, od robe se pješurme nabavljaju za ramazan. Ramazanke, razno voće i tako. Ja više idu hurme, više idu suho voće. Yes. Koliko možete da stižete li jednostavno da nabavite koliko ljudi, jer vidimo da je pred iftar budu baš ona je, bude ta masa koja dođe sve za pitice, za hurme, za... Pa bude, dobro. Stigne se sve. Trgovinska radnja Amina El želi svim muslimanima hajirli Ramazan. Da ga zdravo i veselo ispostu i Bajram dočekaju. Noći i ramazanski dani. Prijatelj serijala Noći i ramazanski dani je i trgovinska radnja Amina El. Ovo je radnja koja radi već 27 godina. Vrlo uspješno i sasvim požrtvovano. Posao kojem su se svi posvetili, cijela porodica, a najviše brige vodi vlasnica Fatima Krkušić. Trgovinska radnja Amina El, Tutin. Zamiri sa halva, spremaju se iftari, stigoše nam noći i ramazanski dani.